Vaše preosveštenstvo, časni oče, dame i gospodo, drugarice i drugovi. Danas je Dan Vojske Srbije i ja u svoje ime i u ime svih prisutnih želim da čestitam praznik svim pripadnicima Vojske Srbije, da podsjetim da je Vojska Jugoslavije pre 24 godine bila stub herojske odbrane naše zemlje od agresije NATO pakta, a da Vojska Srbije baštini upravo te najbolje tradicije srpske vojske kroz vekove i da je danas stub očuvanja nezavisne, vojno neutralne Srbije i stub odvraćanja od svakog agresivnog plana. Beogradski forum za svet ravnopravnih osnovan je pre 24 godine kao dobrovoljno, nezavisno, neprofitno udruženje građana, kao izvor slobodne, nezavisne misli o nacionalnim i državnim interesima, o unutrašnjoj i spoljnoj politici i međunarodnim odnosima. Danas je to organizacija koja baštini mnogo nacionalnih i međunarodnih konferencija, mnogo prijatelja i partnera kako u Srbiji, srpskom rasejanju i okruženju, tako gotovo u svim delovima sveta. Beogradski forum je u proteklom periodu objavio preko 150 knjiga na srpskom i više svetskih jezika. Knjige Beogradskog foruma nalaze se od Kongresne biblioteke do svih univerzitetskih i naučnih ustanova na svim kontinentima i služe kao referentne vrednosti mladim istraživačima međunarodnih kretanja. Analize članova Beogradskog foruma o regionalnim, evropskim i globalnim kretanjima prate se i objavljuju u prestižnim međunarodnim publikacijama, a stavovi Beogradskog foruma citiraju se kako u medijima za masovno informisanje, tako i u stručnim i naučnim radovima širom sveta. Forum je osnivač više udruženja i organizacija, među kojima Centra za izučavanje povezivanja na putu svile, Međunarodnog udruženja think tankova sa sedištem u Pekingu i Beogradskog foruma Italija sa sedištem u Torinu. Naši postojeni partneri u Srbiji su Klub generala i admirala Srbije, Subnor Srbije, čiji smo kolektivni član, i Društvo srpskih domaćina, a u srpskom rasejanju to su Savet Sabora, Matice i rasejanja, Fond dijaspora za Maticu, Matica iseljenika Srbije i druga udruženja i organizacije. Ponosni smo na saradnju sa Svetskim savetom za mir sa sedištem u Atini i aktivan član Saveta sa udruženjem Hrabrost za moral iz Švajcarske, sa Schiller institutom iz Nemačke, sa Šangajskim forumom iz Kine i sa nizom drugih renomiranih organizacija iz Rusije, Kine, Brazila i drugih zemalja. Forum je zajedno sa srpskim rasejanjem i partnerskim organizacijama pokretač značajnih inicijativa kao što su osnivanje Srpskog doma u Beogradu kao mesta sveobuhvatnog susretanja Matice i rasejanja, biblioteke srpskog rasejanja kao jedinstvene kulturne institucije sa knjigama o rasejanju napisanim u Matici i knjigama autora iz svekolikog srpskog rasejanja. Mi smo inicijatori osnivanja dokumentacionog centra o agresiji NATO kao tačke globalnog preokreta u svetskim odnosima, podizanja memorijala žrtvama genocida nad srpskim narodom u 20. veku,
obnavljanja rada Fondacije za stipendiranje studenata matematike i tehničkih nauka Sanja Milenković, koja je osnovana 1999. godine kao sećanje na poginulu Sanju Milenković, ubijenu na Svetu Trojicu 30. maja 1999. godine prilikom bombardovanja mosta preko Morave kod Varvarina. Rad ove fondacije je prekinut 2000. godine uzurpacijom sredstava koja su bila na računu fondacije u iznosu od 150.000 evra. Na nedavnoj konferenciji povodom 24. godišnjice agresije NATO pakta održane 23. marta ove godine u Domu Vojske Srbije, forum i partnerske organizacije su obnovile inicijativu da se nastavi rad skupštinskih i vladinih tela za utvrđivanje posledica upotrebe projektila sa osiromašenim uranijumom tokom agresije NATO. Mi smo također na toj konferenciji pokrenuli inicijativu da se do idućeg marta, kada se obeležava okrugla 25. godišnjica agresije NATO, kompletira lista svih civilnih žrtava agresije NATO pakta i objavi. Mi smo također pokrenuli sa našim partnerima da se napravi analiza tekstova o agresiji NATO pakta u udžbenicima za obrazovanje svih nivoa u Srbiji, kako bi se obezbedilo objektivno predstavljanje uzroka i posledica i odgovornosti za agresiju pre 24 godine. I sa ove skupštine danas obnavljamo sve ove inicijative i upućujemo apel nadležnim organima da ih uvaže i doprinesu njihovom ostvarivanju. Sada mi dozvolite malu ilustraciju tema kojima se forum bavi i ilustraciju pouzdanosti stavova koje ova naša organizacija zauzima. Citat: izazivanjem nestabilnosti, unutrašnjih i regionalnih sukoba, širenjem NATO-a na istok, vojno-industrijski kompleks najbogatijih zemalja, u prvom redu Sjedinjenih Američkih Država, proširuje tržište za svoje proizvode, oslobađa se zastarelih zaliha oružja, povećava zaduženost i zavisnost manje razvijenih zemalja, oslobađa prostor za razvoj novih generacija oružja sa krajnjim ciljem uspostavljanja globalne dominacije u svetu. Uspostavljanje poslušničkih režima je mehanizam za postizanje tih ciljeva. Nastavljam citat. Agresija NATO na Jugoslaviju imala je razarajuće posljedice po evropski i svetski poredak. Posebnu štetu je nanela privredi, infrastrukturi i prirodnoj okolini Jugoslavije i zemalja Balkana. Posle agresije NATO na Jugoslaviju ništa u svetu i međunarodnim odnosima nije isto kao pre toga. Završen citat. Zvuči poznato, a u stvari to je citat iz završnog dokumenta prve konferencije Beogradskog foruma za svet ravnopravnih, održane pre tačno 23 godine, tačnije 17. februara 2000. godine u Sava centru u Beogradu, u čijem radu su učestvovali gosti iz 56 zemalja sa svih kontinenata. Agresija NATO predstavlja zločin protiv mira i čovečnosti za koji odgovornost nose njegove vodeće članice. Pokušaj umanjivanja te odgovornosti nemaju osnova i niko trezven ne treba to da čini. Zna se ko je isključivo odgovoran
i to ostaje ocena za sva pokolenja. Agresija je bila tačka globalnog preokreta, vrhunac bahatosti nosilaca unipolarnog i početak izgradnje multipolarnog svetskog poretka. Svih proteklih godina agresija protiv Srbije se nastavlja drugim sredstvima, osim oružanim, sa ciljem da se NATO amnestira od odgovornosti, da se Srbija prinudi da kriminalnu tvorevinu prizna kao legalnu državu i da NATO i Evropska unija vaspostave narušeno jedinstvo na štetu Srbije i srpskog naroda. Srbija se ucenjuje političkim, ekonomskim, finansijskim i drugim sredstvima, kao i podsticanjem drugih separatizama. Danas smo suočeni sa sve snažnim pritiscima Zapada da se Srbija odrekne svoje pokrajine Kosovo i Metohija, da se odrekne podrške Republici Srpskoj, da prekine saradnju sa Rusijom i Kinom, da uvede sankcije Rusiji koja je strateški partner Srbije i da se priključi NATO-u. Pitanje Kosova i Metohije je dugoročni problem koji treba rešavati mirnim putem, dijalogom, uz poštovanje principa međunarodnog prava, Povelje Ujedinjenih nacija, Ustava Srbije i posebno Rezolucije Saveta bezbednosti 1244. Mirno, uravnoteženo i održivo rešenje nije moguće po bilo čijem diktatu, po ultimatumu ili nekakvim i nečijim rokovima. Srbija ne može da prihvate da bude žrtva bilo čijih ekspanzionističkih i hegemonističkih ciljeva ili globalne konfrontacije. Takozvani osnovni sporazum o putu normalizacije i takozvani implementacioni sporazum ili mapa puta nisu rezultat nikakvih pregovora. Nisu uravnoteženi, nisu potpisani. Interesantno bi bilo razmišljati kako je došlo do konsensusa 3 faktora: Prištine, Beograda i Brisela, da se dokumenti koji rešavaju sudbinu jedne evropske nacije, jedne evropske države, ne potpišu. U suštini radi se o ultimatumu, o aktu grube sile, suprotnom osnovnim principima međunarodnog prava, Povelji Ujedinjenih nacija, Rezoluciji Saveta bezbednosti 1244 i suprotnu Ustavu naše zemlje. I ovde da kažemo jednostavno, ultimatum nije prihvatljiv. Sutrašnji novi izbori u opštinama na severu pokrajine predstavljaju novi pokušaj ponižavanja Srbije i srpskog naroda i opasno poigravanje Zapada Srbijom i srpskim narodom. Umesto da otklone uzroke bojkota izbora od strane Srba, vodeće sile Zapada koriste prištinske vlasti kao posrednike za dalju eskalaciju napetosti, za militarizaciju severa pokrajine i povećavanje nesigurnosti Srba sa nesagledivim posledicama. Pri svemu, mišljenja smo da Srbija treba još odlučnije da insistira na poštovanju međunarodnog prava, njenog Ustava i Rezolucije Saveta bezbednosti 1244, bez obzira da li to nekome odgovara, da li mu se sviđa ili ne.
Srbija nije u Evropi da bi bilo kome ugađala, osim da brine o bezbednosti Srba, kako u Srbiji, tako i izvan Srbije, i o bezbednosti svih svojih građana. Potrebno je da odlučno pokrene pitanje sprovođenja obaveza kako bi 250.000 proteranih Srba i drugih nealbanaca konačno ostvarilo svoje pravo na slobodan, dostojanstven i bezbedan povratak na svoja imanja i u svoje domove u pokrajini Kosovo i Metohija. Zajednica srpskih opština, kada i ukoliko bude ostvarena, treba reći, ne može biti zamena za prava Srbije kao države na svoju pokrajinu Kosovo i Metohija. Srbija treba da nastavi sa aktivnom diplomatijom, uključujući i aktivnosti na otpriznavanju. Niko ne poštuje dogovoreno osim Srbije, ali i tako jednostrano poštovanje obaveza jedne strane ima svoje vreme i svoje limite. Na kraju, dozvolite da kažem, samo uravnotežena, vojno neutralna spoljna politika i saradnja sa svim zemljama koje Srbiju prihvataju kao ravnopravnog partnera i koje nedvosmisleno podržavaju njen suverenitet i teritorijalni integritet mogu biti ispravna opcija i u novim globalnim prestrojavanjima. Globalna prestrojavanja, ma koliko bila duboka i sa trajnim rezultatima, nisu povod za bilo kakva kolebanja ili za bilo kakvo odstupanje od spoljnopolitičke strategije razvijanja uravnoteženih odnosa zasnovanih na obostranim interesima sa svim zemljama i državama severa i juga, istoka i zapada, koje Srbiju poštuju. I na kraju, nacionalno jedinstvo je i konsensus, neosporna potreba. Tu potrebu je moguće ostvariti, realizovati samo ukoliko su strateška opredeljenja principijelna, jasna i trajna. Hvala.